Kod svih sisara postoji vagus nerv koji spaja skoro svaki važan organ sa mozgom. Taj nerv se deli u dve grane, ventralni vagus koji prolazi prednjim delom tela iznad dijafragme. Odgovoran je za socijalni kontakt, facijalnu ekspresiju, disanje i srce. I dorzalni vagus koji prolazi zadnjim delom tela ispod dijafragme i ide kroz leđa. Ovaj deo aktivira primitivne odbrambene reakcije. Prvi sistem odbrane i reagovanja na stres kod ljudi nije borba ili beg, već traženje pomoći od druge osobe. Kada smo uplašeni, prirodno tražimo pogled, empatični izraz lica druge osobe ili dodir. Ako ga dobijemo, osjetimo smirenost, vagus nerv se aktivira i telo prelazi u sigurnost. Ako u ranom životu nema nikoga da umiri bebu, primitivniji sistemi preuzimaju kontrolu. Tada beba reaguje kroz ventralni vagus, izražava nelagodnost kroz facijalne ekspresije, grčenje, stezanje grla i rad srca i kroz dorzalni vagus koji izaziva osjećaj nelagodnosti u leđima i stomaku. Fiziološki znaci pokazuju koliko je kvalitetna socijalna interakcija važna u ranom detinjstvu. Ventralni vagus stimuliše se kroz kontakt očima i facijalnu ekspresiju između deteta i odrasle osobe, a dorzalni vagus stimuliše se kroz dodir, na primjer kada držimo bebu za glavu i vrat, što umiruje moždano deblo. Kada simpatički nervni sistem aktivira odbrambene mehanizme, reagujemo na jedan od 3 načina: borba, beg ili zamrzavanje.